Državni sud Bosne i Hercegovine je nadmašio sam sebe. Agan Ramić, koji je u ratnim godinama služio u redovima bosansko-hercegovačke terorističke odbrane, danas je oslobođen optužbi. U maju 1992. godine, u selu Brđani kod Konjica, tražio je od srpskog dečaka jagnje, a zatim je sa svojim kolegama, kundakom nasmrt pretukao dete jer je, navodno, uhvatilo pogrešno jagnje. Srpska sela u blizini Konjica gde više nema ničeg srpskog, napadana su sa zavidnom redovnošću, ali je upravo slučaj Ramić dobio širok odjek u zemlji 30 godina kasnije. Pa zašto je oslobođen? Citiram sudiju, tužilaštvo tvrdi da je dečak uhvatio samo jedno jagnje, dok oštećeni tvrdi da je uhvatio dva jagnjeta. Zapravo. Ovo je živopisna ilustracija kako Bosanci danas odgovaraju za zločine počinjene tokom jugoslavenskih ratova.